الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وما نرسل بالآيات إلا تخويفا صدق الله العظيم. Neka je sva hvala i zahvala uzvišenom Allahu Đalešanuhu, gospodaru svih svjetova. I neka je salavat i selam na njegovog posljednjeg poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove ashabe, drugove i na sve one koji ga slijede do dana sudnjega. Braćo i sestre, tema o kojoj danas govorimo, inša Allah, je zemljotresi kao pobuna zemlje protiv grijeha. Individualizam na kojem insistira moderna u velikoj mjeri mnogim ljudima otežava da dozvole da povijesno dokazani odgovori i iskustva čovječanstva izvučena iz katastrofa koje su proživljavane vrijede i za njih, individue, pojedince danas. A to znači da današnji čovjek, odnosno pojedinac, vjeruje da sve što je čovječanstvo u svojoj povijesti iskusilo u ophođenju i doživljaju sa prirodom, da te lekcije i ta iskustva ne važe za njega u ovom vremenu, što je kardinalna greška. Ta iskustva ljudskog roda nam govore da se sa prirodom treba umjeti ophoditi i da ona ima limite koje može istrpiti, jer je i ona Allahovo stvorenje koje funkcionira prema zakonima po kojima ju je stvorio naš zajednički stvoritelj, Allah Đelešanuhu. Kada god se ti zakoni poremete, priroda, odnosno zemlja, nebesa, mora, sve reaguje. Jedan veliki muslimanski mislilac, Ismail Faruki, kaže da je priroda sama po sebi dokaz svoje teleološke naravi, a to znači da je sa jasnim ciljem i svrhom sve predodređeno i da je sve predodređeno ukupno ljudsko djelovanje, kao i cjelokupni tok prirodnih, društvenih i historijskih promjena, i to prema utvrđenim zakonitostima od strane Tvorca, Allaha Đalešanuhu. On poentira i kaže, svijet zapravo postoji na principu kosmosa, a ne na principu haosa, jer kosmos znači krajnje uređen, precizan i savršen model funkcioniranja. Tu savršenost i preciznost u funkcionisanju svijeta je odredio i brine o njemu Allah uzvišeni. Allah je u Kur'anu kazao inna kulle shay'in khalaqnahu biqadar. Allah sve sa mjerom i sve precizno stvara i održava. Ako bismo željeli uprostiti prethodno kazano, braćo i sestre, to znači da je zemlja, nebesa i svijet kojeg poznajemo organizam poput našeg organizma, odnosno našeg tijela. Mi tačno znamo šta našem tijelu i organizmu godi, šta mu treba, a šta mu šteti i šta ga lomi. Kao što kada se u tijelo unese otrov ili opijat, ili se na njega savana sruči vrelina ili hladnoća, ono se poremeti i oboli, jer ne može trpiti ono za što ga Allah nije stvorio. Isto tako i zemlja i nebesa, kada se na njih nastani antizakon, kao suprotnost zakonu po kojem ih je Allah stvorio, i oni se poremete, uskomešaju i uzavaru. U ovom opisu otrov za zemlju, nebesa i kosmički sklad jesu ljudski grijesi koji se čine spram stvoritelja Allaha Đalešanuhu i spram njegovih stvorenja na njegovom stvorenju, odnosno na zemlji, nebu, moru i sl.
Tako nas Allah Đelešanuhu obavještava da, na primjer, samo zbog jezika i pojedinih riječi kojima ljudi lažu na Allaha, tekadu semavatu, yatafattarna minhu, wa tanshaqqu al-ardu, wa takhirru al-jibalu hadda. Allah nas obavještava da zbog tih riječi kojima ljudi lažu na Allaha, samo što se zemlja, brda i nebesa ne skrše zbog težine onoga što oni govore. Kaže uzvišeni Allah Đelešanuhu, i ne postoji ništa što ne veliča Allaha, što ga ne hvali, ali vi ne razumijete veličanje njihovo. Prema ovoj kuranskoj konstataciji, kao Allahovo stvorenje i zemlja, braćo i sestre, zna za svoga tvorca. Ona slavi Allaha Đelešanuhu, iako mi to slavljenje ne čujemo i ne osjećamo. I ona opstaje i funkcioniše prema zakonitostima koje joj je Allah odredio. Zato ono što ljudi čine po zemlji ostavlja traga na nju, bilo to dobro ili loše. Naprimjer, Kur'an nam jasno navodi da istikfar, odnosno činjenje istikfara, moljenje Allaha za oprost grijeha, kao Allahu drago djelo, dobro djelo, da to biva uzrokom usrećenja nebesa, pa nebesa prosipaju svoje berekate na ljude. A isto tako biva uzrokom usrećenja i zemlje, koja postaje poput ugodne bašće za ljude, a sve to Allahovom voljom. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. S druge strane, grijeh vrijeđa zemlju, braćo i sestre, isto kao kada se grijehom povrijedi čovjek. Nju se grijehom i ubija, isto kao što se ubijaju ljudi, jer je to stvorenje stvoritelja svjetova. Kako god se čovjek uznemiri ili bježi od nas kada ga mi povrijedimo, tako je isto i sa zemljom. I ona kada se osjeti povrijeđenom, uznemiri se, drhti i trese se. A povrijeđuje li, ili bolje kazano, ubija li čovjek zemlju svojim svakojakim odnosom prema njoj, grijesima pogotovo. A Allah je u Kur'anu na drugom mjestu kazao, samo što se nebesa i zemlja ne zdrobe zbog onoga što ljudi čine, zbog onoga što ljudi rade od grijeha. Braćo i sestre, prirodne katastrofe su kontingentni događaj, nepredvidivi i nesavladivi, manje ili više razornog učinka. To su prevrati, preokreti, donositelji haosa, izbacuju čovjeka iz kolosijeka ustaljenog načina života. Islam, ali i kršćanstvo i židovstvo, nimalo ne bježe od pojma katastrofe, kataklizme i slično. Konkretno, Kur'an obiluje kazivanjima o tim katastrofama u različitim manifestnim oblicima koje su kušali prijašnji griješnički narodi i civilizacije. I u tim kazivanjima se kao osnovna poenta nama nameće da zaključimo da treba naučiti komunicirati sa prirodom i prirodnim zakonima, to jest da treba poštovati Allahov zakon po kojem je priroda stvorena. Kur'an svaki puta insistira na tome da je uzrok prirodnih katastrofa, da je uzrok svih prirodnih nevolja, što mi danas zovemo tsunamijima, što zovemo zemljotresima, vulkanima i tako dalje, da je uvijek glavni uzrok bio grijeh, tako Kur'an kaže. Ulema to objašnjava pa kaže, svaki grijeh je u osnovi vrsta nepravde, prema stvoritelju i prema stvorenju. Stvoritelj grijeh i nepravdu ne voli i zabranjuje da se čini njemu ili njegovim stvorenjima, a kao takav on to ima pravo. Dok stvorenja grijeh i nepravdu ne trpi, ne podnosi, jer ih je Allah stvorio sa drugačijim kapacitetima i prema zakonima koji su izrazito osjetljivi na grijeh i nepravdu. Zato se sva stvorenja, pa i zemlja, braćo i sestre, bune kada ih se siluje grijehom, odnosno nepravdom. Braćo i sestre, duboko sam uvjeren da jedino što priječi da se zemlja ne sruši, a nebesa ne raspuknu, zbog grijeha koje čovjek čini, je Allahova milost i pravda. Jer Allah uzvišeni ima posebnu vagu kojom ipak vaga naše loše, ali i naše dobre strane, pojedinačne i kolektivne, pa i svoje milosti zbog dobrih strana, iako ih je često manje, ipak ne uništi nebesa i zemlju i sve na njima. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Ili na drugom mjestu kada Allah kaže وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمًّى
kada bi Allah Đelešanuhu ljude kažnjavao zbog svega što ljudi danas u toku dana urade. A toliko je toga, vidite, svi smo mi kao pojedinci puni grijeha u jednom danu. Kada bi Allah samo zbog jednog tog grijeha, koliko je on težak i koliko šteti ovom zakonu kojeg je Allah uspostavio, kada bi zbog toga ljude kažnjavao, ništa na dunjaluku ostalo ne bi. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Ali Allah ostavlja ljude do određenog roka, ne bi li ljudi pameti došli. Braćo i sestre, kada je Allah uzvišeni stvarao čovjeka i svijet na kojem će živjeti, to jeste ovu zemlju, lijepu, ovaj dunjaluk, nije Allah učinio ništa da ozlijedi, ojadi i unesreći ljude, već nasuprot, učinio je sve da im pomogne. Allahova namjera je bila da njegovi robovi mirišu egzotično cvijeće, a ne leševe ubijenih ili izgladnjelih koji se raspadaju. Oni su zauvijek trebali uživati u ukusnom voću i hrani, a ne umirati od gladi. Allah, dragi, se pobrinuo za svjež zrak s planinskih vrhova i hladnu pitku vodu, rodnu zemlju, prelijepe krajolike, a ne za ružno zagađenje. Za sve anomalije koje pratimo i vidimo na dunjaluku i na zemlji, to smo mi prouzrokovali. Allah je u startnoj poziciji dao sve najljepše uslove za čovjekov život na zemlji. Za sve ove unaprijed darovane privilegije postavljen je jedan jedini uslov čovjeku, a to je da ne griješi prema stvoritelju i da ne griješi prema Allahovim stvorenjima. I da ne narušava red i zakon kojeg je Allah uspostavio. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Nemojte remetit red na zemlji kojeg je Allah uspostavio. Međutim, Ademovo dijete, muško i žensko, je postalo toliko nasilno i iskvareno spram Allahovih zakona i Allahovih granica, da je Allah zbog svoje pravednosti spram oštećenog stvorenja, to jeste zemlje ili prirode, dopustio da zbog tih grijeha svijet u jednoj svojoj povijesnoj dekadi bude uništen. Na primjer, općim potopom za vrijeme Nuha alejhiselama, na način da su se otvorili svi izvori bezdana. Neki drugi pak Ademovi potomci su kušali aktivirane snažne vulkanske izljeve, užareno kamenje koje je padalo i pogađalo ih. Slojevi zemljine kore i priroda izašli su iz svog bogom određenog reda. Za neke pak treće potomke je postavljena pozornica za potrese i ubojite oluje. Sve to Kur'an, braćo i sestre, jasno opisuje. Nažalost, svijet prirode se približava završnim posljedicama loših odluka starog, ali i današnjeg modernog čovjeka. A to znači katastrofi koja bi mogla korespondirati onoj Nuhovog alejhiselatu vesselam naroda ili naroda Ad ili naroda Semud koje Allah Đelešanuhu u Kur'ani Kerimu spominje. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi Imam Buharija od Ebu Hurere radijallahu anhu kaže: neće nastupiti sudnji dan dok se ne umnože zemljotresi. I rekao je poslanik alejhiselatu vesselam u hadisu kojeg bilježi Imam Tirmizi: desit će se u ovom ummetu mnogi zemljotresi. Desit će se preobražaj ljudi u hajvane, kada ljudi pokušaju svojim ponašanjem oponašati hajvane. I desit će se u ovom ummetu obrušavanje kamenja sa nebesa. U nastavku ovog dugog hadisa je pojašnjeno da će se to dešavati zbog izopačenja ljudske prirode, drugim riječima, zbog masijeta, odnosno griješenja prema Allahu Đalešanuhu. Braćo i sestre, ulema je tragala za najkonkretnijim kuranskim iskazom kojim se ukazuje na umiljavanje Allahu Đalešanuhu i zaštitu od njegove kazne, pa su kazali da je najupečatljiviji ajet u Kur'anu koji se preporučuje stalno učiti, a pogotovo kada se traži zaštita od Allahove kazne. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah neće kažnjavati ljude sve dok si ti, Muhammede, među njima. A neka ulema kada ovo tumači kaže: sve dok ljudi budu govorili Allahumme salli ala Muhammed, dok budu donosili salavat na tebe, Muhammede, i ti tako budeš u njihovim životima prisutan, neće ih Allah kažnjavati. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. I Allah neće ljude kažnjavati sve dok ljudi budu molili Allaha Đalešanuhu za oprost svojih grijeha kojih ima puno. Zato, braćo i sestre,
salavat donositi na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, činiti dobra djela i kajati se za propuste i grijehe koje počinimo je put umiljavanja gospodaru svjetova i s Allahovom milošću put zaštite od kazne. Allahu gospodaru naš, mi se jedino tebi kajemo za grijehe naše, pa popravi naš hal i naše stanje. Sačuvaj sve muslimane, ma gdje bili u svijetu. Učvrsti nas na pravome putu, nas i naše porodice, da se oni nas ne zastide i da se mi njih ne zastidimo. Amin, ja rabbel alemin. Ela in ahsen el kelami wa blagan nizam, kelamu Allahi il melike il aziz il allam, kema kala Allahu tebareke wa ta'ala fi nazmi il kelam, wa idha kuri el Kur'anu festemi'u lehu wa ansitu la'allakum turhamun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام